Crkva ima svoju vrijednost. Ne samo zgrada, nego i živa crkva. Možda bi vas u početku zamolio da se našim gledateljima ukratko predstavite. Imali ste tu 40 godina obljetnica misništva, pa bi možda i to napomenuo. No, dobro, evo, hvala lijepo. Već dugo sam svećenik i drago mi je što jesam 42 godine. Ređen sam 1971. 27. lipnja po nadbiskupu ondašnjem Franji Kuhariću, kasnijem kardinalu. Bio sam najprije kapelan ovdje u Zagrebu od 71. do 73. zatim kod Svete Marije na Dolcu, to je katedralna župa, a onda od 1973. do ožujka 1978. kapelan u Pitomači, to je Podravina, prema Virovitici, a onda 1978. 15. ožujka sam imenovan župnikom u župi prvog našeg proglašenog hrvatskog sveca, Svetog Nikole Tavelića u Zagrebu, Kustošija. I tamo sam bio 24 godine. I 25. kolovoza 2002. Evo sadašnji nadbiskup, sada kardinal Josip Bozanić me pozvao da budem župnik velike župe Svetoga Blaža. Tu sam već, sada će biti 25. kolovoza 11 godina. Lijepo, lijepo. Da. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaše župo. E, to je župa koja je od gradnja ove crkve započeto je 1912. I tu je vrlo jedan eminentni odbor. Zasluga iz 19. stoljeća je prebendara Suhine, Eduarda Suhine, koji je nekako imao viziju da se ovdje u Donjem gradu načini župa. I zašto? Jer se Zagreb širio prema donjem dijelu. Zagreb je posjedovao do 1912. kad je počela gradnja crkve samo 4 zagrebačke župe. To je župa Sveti Marko na Gornjem gradu, Sveta Marija na Tržnici Dolac, vizavi katedrale naše,
onda Sveti Ivan Krstitelj u Novoj Vesi i Sveti Petar župa u Vlaškoj ulici. Budući da se Zagreb širio, onda su odlučili da se sagradi župa Svetoga Blaža. I zašto? Da je naziv Sveti Blaž. Jer uvijek 3. veljače se birao magistrat, upravo poglavarstvo grada se birao 3. veljače na blagdan Svetoga Blaža. Pa su onda rekli da bi bilo dobro da zaštitnik grada Zagreba, Svetog Marka, bude Sveti Blaž. A Dubrovčani su bili jako veseli što se u glavnom gradu Hrvatske otvorila župa njihovog zaštitnika Svetog Vlaha. Vlaho i Blaž su isti svetac. Pa je 1915. 28. travnja, to je bila onda cvjetnica, ondašnji biskup dubrovački doktor Josip Marčelić došao sa svitom, sa pratnjom na posvetu crkve Svetoga Blaža i donio srebrni močnik sa močima Svetoga Blaža da dubrovačke biskupije župi u Zagrebu sa ponosom, sa veseljem, da evo ima glavni grad Hrvatske njihovoga barca, bi se reklo zaštitnika. Posvetu je obavio onda pomoćni biskup doktor Premuš. Tako da je ta župa onda u začetku je imala 27.000 stanovnika. Kasnije narasla na 60, onda je nadbiskup Stepinac otvarao druge župe, kao Sveta obitelj, Sveta Terezija, Krist Kralj, tako dalje, da ne nabrajam. Ova župa sada evo, ima do 20.000, mi obuhvaćamo sa blagoslovom obitelji do 10.000. A preko sprovoda, pa krštenja, onda se ovoga naze kontakti. Da tako, nekako želim biti ja i kapelan prisutni na tim događanjima, da nekako preko toga malo ovoga stvaramo jednu zajednicu i trudimo se da ova župa koja je gradska, tipično gradska župa sa brojem intelektualaca i puno tih fakulteta i ovoga škola, srednjoškolskih i ti gimnazija, da evo, on se stvara iz toga jedna zajednica. Tako da ima različite aktivnosti, različite ovoga mogućnosti. No sad smo i budući da idemo prema 100 godišnjici, 2015. 100 godina od otvaranja ove župe, ona je završena 1914. 1912. 1914. Ali budući da je onda bio rat, prvi svjetski, tako da se unutrašnjost nije dovršila. I do dana današnjega, do kraja, po vrsnom arhitektu prihvaćenom Viktoru Kovačiću, koji je umro 1924. crkva nije dovršena, ali se želi po ovom arhitektu sadašnjem, Željku Kovačiću, koji je izvedbeni projekt načinio i prihvaćen je taj, da se crkva evo do 2015. barem djelomično dovrši, ako već ne u potpunosti. Tako da ima svoju velebnost i svoje, ona spada uz našu katedralu, uz crkvu Svetoga Marka i Svetu Katarinu, najvrijednije vjerničke crkvene građevine ovoga u gradu Zagrebu. Je bi naši gledatelji napomenuo da može ovo crkvu i da posjete i se pomole, ako Bog da. No, evo, naravski da tu ovoga, pogotovo studenti arhitekture, njih profesori dovode u ovu crkvu, jer po zaslugama ovog kanonika Edvarda Suka je evo, vrlo jedna eminentna ovaj odbor i on je zaslužan da je prošao arhitekt Kovačić koji je na prelazu bio da jednu sačuva arhitekturu sakralno, ali da unese novost, da malo prekine sa onim standardnim stilovima. Pa je nekako, kaže, ova crkva rođena od Venecije do Ravene, ali originalnost nije on kopirao. Tako da je u tlocrtu je ovaj bizanski križ, grčki križ, ne, tako da je crkva 30 metara duga, 30 visoka, 30 široka. Da. Tako da, evo, ali ljudi rado dolaze,
ovdje pogotovo na Svetoga Blaža, kad je ovoga blagoslov grla, tako da je to prvo proštenje u gradu Zagrebu, 3. veljače, onda ide kardinal Stepina, Stepinčevo, onda Gospa Lurdska. Tako da u veljači su ta tri velika proštenja gdje se ljudi masovno okupljaju. Lijepo. Nalazimo se u crkvi Svetoga Blaža u Zagrebu, gdje glavni oltar je jedan od najljepših oltara u Zagrebu. To je građenje, postavljenje za Božić 1932. godine. To je prema intenciji arhitekta Kovačića, nacrt je za ovaj oltar izradio arhitekt Stjepan Hribar. To znači ima građenje od oniksa i od drugog vrsta mramora i kamena. On ima svoju vrijednost i taj baldahin je ovdje načinjen gore. Tu je napravljeno od iz psalma su tekstovi napisani na latinskom, od istoka sunca do zapada njegova, veliko će biti ime moje među narodima i posvuda će se žrtvovati i žrtve prinositi čisti prinos imenu mojemu. Tako da on sa tabernakulom i sa križem koji je tamo Isus od slonove kosti ima svoju neprocjenjivu vrijednost. Sada ćemo načiniti oltar prema puku, također arhitekt Željko Kovačić koji je sada napravio izvedbeni projekt, on isto želi da oltar prema puku, prema drugom Vatikanskom koncilu, okrenu prema narodu, bude također od vrijednog mramora i kamena. Od Ljube Babića koja prikazuje Svetoga Blaža ili Vlaha, izradio, to je vrlo vrijedna slika. Znači 1916. je on to načinio, to je akademski slikar koji ima svoju vrijednost, ta slika. Uvijek ju želimo nekako istaknuti prigodom blagdana Svetoga Blaža, gdje je jedan dizajner, profesor dizajna na akademiji ovdje Likono, Zdravko Tišljar, koji uvijek načini ovoga plakat, ali uvijek je taj plakat za Svetoga Blaža s tim Svetim Blažom od Ljube Babića iz godine 1916. godine. Tako da tu je bliže ljudima, pa ljudi mogu dodirnuti i ovdje stavimo moći koje je biskup Dubrovački donio 1915. na posvetu crkve. Stavimo ovdje moći tako da ljudi da mogu se pokloniti. Najveća umjetnička vrijednost na oba oltara su bakreni reljefi Imakulate, to je Beskrešne i Presvetog Srca Isusova, svaki sa 7 malih reljefa s motivima iz života Blažene Djevice Marije i Kristova života. Te reljefe izradio je kucanim postupkom u posrebrnoj bronci profesor Ivo Kerdić u suradnju kipara Jegera. Oba oltara čine skladnu simetriju i harmonično se uklapaju s glavnim žrtvenikom. Oltar Blažene Djevice Marije dovršen je 1942. godine, a konsekrirao ga je hrvatski metropolita i zagrebački nadbiskup dr. Alojzije Stepinac, kasnije i kardinal Svete Rimske crkve i kasnije naš blaženik. Ko vam pomaga još u pastoralnom radu i koje zajednice imate? Evo, u pastoralnom radu tu smo dva svećenika, evo župni vikar, za to sad kaže, smo govorili kapelan, ne, župni vikar, evo ja kao župnik, onda su tu 4 časne sestre koje su u župnom uredu, koje imaju svoje zaduženja, jedna sestra, profesorica, dolazi u župni ured iz Primorske ulice, to je njihova matica, kuća matica, to su sestre naše Gospe i Notre Dame. A sestra Cecilija Pleša iz Promuzika Sakra dolazi svirati dvije mise. A ovu veliku misu je 11 sati, to vodi jedan akademski muzičar, naš šupljanin Roland Braus sa zborom našim. Tako da je to kvalitetno, a navečer se onda mladi imaju svoju misu, sviraju.
naravski da je tu vrlo dobra, bi se reklo, logistika od tih modernih sredstava, kompjutera, tu i volontere, mlade koji, na primjer, vode ovoga, rade na župnom listiću, na godišnjaku, također druge godišnjak izdajemo. To je zasluga mladih, evo, da ne nabrajam njihova imena sada, da koga ne ispustim, koji se trude, koji marno iza zornice, to je zgodno kad imamo zornice prije Božića u 6 sati, da onda oni, ja često puta si još malo legnem da si nadoknadim, jer dan ne završava u 3 sata, pa idem onda u svoju trenirku i svoju privatnost, nego kod nas je to kasne sate, pogotovo imamo zaručnike na večer oko 8, njih ne možemo prije dobiti, smo onda mirni da možemo razgovarati i taj postupak za ženitbu. Onda oni ovoga 6 sati pa do kad treba ići na fakultet, na druga zaduženja, oni tu marno pišu, rade, a kroz godinu stvaraju ovoga, prikupljaju materijale. Onda su tu zajednice molitvene. Pani Isus i Marija. Pani Isus i Marija. Lijepo pozdravam gospodin Milo Buljan. Možda bi nas, vas na početku zamolio da se našim gledateljima predstavite. Možda kako ste počeli, kako ste došli do ove molitvene zajednice za nerođenu djecu. Zovem se Milo Buljan. Inače živim i radim u Zagrebu ovdje. A došla sam u zajednicu, rekla bih slučajno, iako nije ništa slučajno, to je bila Božja volja za mene. Vidjela sam plakat na jednoj crkvi i došla ovdje. Vidjela braću i sestre okupljene u molitvi ispred presvetog i slušala jednostavno glas svećenika koji je vodio tu večer molitvu za klanjanje. I ja sam se zapravo pitala, ono, Bože, je li to tvoja volja da ja budem večeras ovdje i što je ovo, kud sam to došla. I onda je taj svećenik u jednom trenutku u meditaciji rekao, evo, ako se večeras neko od vas pita je li Božja volja da budete večeras tu, Gospodin kaže da, ovo je za tebe Božja volja. I to je jednostavno bilo za mene znak da sam tu na pravom mjestu i da je moje mjesto sada ta borba za nerođene, da moj sad cijeli život posvećen borbi za nerođene. Sada bi vas zamolio da možda to zajednico zelo motivno grupo i predstavite. Da, zajednica se zove Tješitelji milosrdnog Isusa. Ovdje djeluju u župi Svetog Blaža u Zagrebu od prilike 5 godina, u 12. mjesecu ćemo slaviti petogodišnicu. Nastala jednostavno inspiracijom patera Marka Glogovića, dok je bio novak u novicijatu Palminskog samostana u Poljskoj. Upoznao se sa dnevnikom sestre Faustine Kowalske. I u jednom trenutku je pročitao baš taj dio u dnevniku gdje je ona rekla da je trpila jako velike muke svakog 18. u mjesecu, između 20 i 23 sata na večer. I da je Gospodin rekao da je dobila spoznanje, da je Gospodin rekao da je to zbog grijeha pobačaja. Da jednostavno traži od nje jednu vrstu zadovoljštine da trpi zajedno s njim zbog grijeha pobačaja i u njenoj domovini i cijelom svijetu. Pa tako je pater Marko dobio jednu inspiraciju, jedno Božje nadahnuće, da nastane jedna zajednica koja bi svaki mjesec, 18. mjesecu, molila za nerođene. Jer jedan znak je baš to da djetetovo srce u majčinoj utrobi počinje kucati 18. dana. To je baš znakovito, tako da smo se mi okupili. Svakog 18. se okupljamo uredno i nije to neka zajednica koja broji određeni broj članova. Znači, dobrodošli su svi. Crkva je otvorena za sve, taj dan od 20 do 23 sata na večer mi se klanjamo, molimo, dajemo zadovoljštvo srcu Isusovo zbog grijeha. Pobačaj je najviše u našoj domovini i cijelom svijetu. Kako vidite pobačaj kao žena i kako i saznao sam da i na jednoj strani imate i volonterstvo gdje stavljate listiće i ljude osvijestili ste o svim ovim tajnostima što radite. Da, molitva inače kod patera Marka i sveticama. Postoje još zajednice koje se zovu Treće srce.
one su isto tako zajednice molitve i žrtve. Znači pomažu ne samo molitvom, nego i još nekim malim svojim žrtvicama, postom, cjelodnevno, cjelonoćno klanjanje. Ili odlaze i nekako jednostavno nalaze donatore za žene koje odluče zadržati dijete, a naravno nema materijalnih mogućnosti. Onda tako jedne zajednice, jedna i udruga, Betlehem, koja je paterna postala, pomaže i materijalno na taj način. Postoje dvije kuće u Karlovcu koju on vodi, odnosno udruga, i pomažu majkama koje odluče ne pobaciti dijete. Tako da u tih prvih godinu dana kad je njima najpotrebnije, kad je najveća kriza, kad su opačeni i od roditelja, i od prijatelja, i od svojih bivših muževa ili prijatelja, da jednostavno im se na taj način pomogne. Da ih se i utješi i pruži sva potrebna pomoć. Je li gledatelje povabio na katolički web sajt gdje smo Pater Markarta i gostili u dvijema emisijama. Što bi na kraju kazali našim gledateljima možda koju preporuku? Da, ja bih rado da se proširi ova molitva za nerođene. Rado bi da nastane puno, puno zajednica jer je potrebno jako molitve, potrebno je jako inače pomoći majkama koje odluče ne pobaciti dijete. To im je najveća potreba i najveća podrška. Na taj način mi nastavimo i djelovati osnivanjem tih kuća i nadam se jednog dana još nešto više. Potrebna je sigurno jedna molitva jer je i blaženi Ivan Pavao II. Pozvao na jednu sveopću molitvu u cijelom svijetu. Tu su jako velike potrebe. Ja bih se vam zahvalio za ove lijepe riječi i poželio bih vama i zajednici u bilo Božje blagoslovo. Hvala lijepo. Hvala vam svima. Okay. Evo tu je i ta što ste imali intervju sa i razgovor sa ovom zajednicom koja se 18. u mjesecu uvijek okuplja za nerođenu djecu. Ovo je tu Marijanska organizacija, Marijina Legija, pa su tu također imamo molitvenu zajednicu koja dolazi subotom, oni imaju žele malo dugom rasti, moliti. Onda imamo biblijsku zajednicu, to je zapravo vjeronauk za odrasle. To vodi naš župni vikar koji će sada otići na novu župu, Novi Zagreb, tamo će u Sloboštinu, tamo će biti župnik, on je na Gregorijani završio studij, Germanikom u zavodu bio Vlado Letinčić, sada postaje, inače mu se oprostiti 18. kolovoza, a dolazi drugi vikar Tomislav Hačko koji je dvije godine svećenik, tako da nadbiskup malo uvijek daje one koji su već malo iskusni ovdje. Ovo je župa gdje treba i sa jednom praksom znanja i djelovanja, ne samo iz završenog fakulteta, nego ovo je praksa da onda budu ovdje suradnici sa mnom. Tako da ima puno tih, da se skupljaju i ovi koji su se izvukli iz droge, da malo se nađu tu dva puta tjedno, da se nekako podupiru, da ustraju u tom izbavljenju iz toga, iz te bih rekao otuđenja koji ih je nekako u životu pratio, da ipak nekako budu ljudi. Tako da još ima tih vidova i sad sa novim župnim vikarom ću opet, malo sam već razgovarao, pa ćemo opet zajedno neke možda poboljšati pastoral. A onda je tu i župno vijeće naravski koje ima svoju vrijednost, koje ima svoj aktivitet. Evo sad i kod te obnove crkve što bismo željeli započeti, puno ima pregovora, a možda je dobro da ne idemo na brzinu jer se radi o i tim raznim dozvolama, susretima i kad gledamo povijesno da su tu bili eminentni i graditelji i profesori i umjetnici koji su radili u toj crkvi. Možda bi bilo dobro da se ne samo rečemo zašto to treba tako na jednom visokom nivou. Pa to je Božja stvar. A za dragu Boga sve ono što je u našim očima jako vrijedno, onda mu to želimo dati jer on je neprocjenjiva vrednota. Ne? A onda da imamo i što pokazati jer
bi se moglo reći, kao što budu komentari razni, šta se gradi to tako sa onik, sa ovim, sa onim. A dobro, možemo sve imati šatore, možemo imati daščare, ne sve. Ja nisam za to i mislim, ajde, a što ćemo onda ostaviti i pokazati i kako vrednujemo taj svoj odnos prema Bogu. Ne, odnos prema Bogu i taj zlatni kaleš ili pozlaćeni, to je ništa prema onoj vrednoti, onu svetu krv što taj kaleš sadržava, pa onda prema tome se ide. Ne da se tu bacaju novci, da smo to mogli siromasku podijeliti, nego evo tu je ta vrednota, Bog, zato mi to gradimo. A prvenstveno, naravski da uz tu građevinu idemo prema kvaliteti izgradnje, i znanjem i različitim duhovnim sadržajima čovjeka, da naše društvo onda ima sasvim jednu novu dimenziju, do kraja socijalnu, do kraja objektivnu, i tu se onda i taj materijalni svijet po izgrađenom čovjeku drugačije postavlja. On nije zanemaren onda niti materijalno, u odnosu socijalnom jedni prema drugima. Onda tu bih rekao, nema onih koji su zapušteni. Jer evo, odnosi međuljudski, hoćete brak, hoćete naši odnosi, društvo je sasvim drugačiji, ako je čovjek u sebi bogat, izgrađen. A to samo može duhovna dimenzija. To nije nametanje nečega, nego jedna konstatacija da čovjek nije samo materijalno biće, nego i duhovno, jer ima tih sadržaja shvatiti, razumjeti, sud donijeti, to ne može materijalni proces. Naravno, da onda iz takvoga jednog stava je potrebna ta hrana. Kad bi ljudi znali što je misa, ono dubinski, vjernički, da je misa polazište kvalitetnog tjedna, da je misa hrana moje nutrine, moje biti, moje osobnosti, jer tu je Krist, to nije ceremonija, jer tu je posadašnjenje Isusova spasonskog dijela, njegove muke, smrti, uskrsnuća. Ja toga Boga, dakle, dodirujem, on nije daljina, nego prisutnost. Ja ga posjedujem, mogu ga tu pokazati i s njim ići u tjedan, da bi ljestvicu vrednota dobro postavio. Tako da misa nije za dokone ljude koji ne znaju kud bi s vremenom, za počinjene. Mi nemamo vremena. Kad vi znali šta je misa, letjeli bi na misu, da baš vi mladi ljudi, mlade obitelji, ljudi sada aktivni, zapravo u trpu tom uhvatite tu dimenziju nadnaravnu i da s tim krenete u tjedan, sasvim drugačije to. Da ne bi rekli nemamo vremena. Nemam vremena za ono koje znam reći, za utakmicu, dobro ja ću tako reći, kurtoazno poštiva, kao ovi kad dođu Božić Uskrs. A za operu, a da, da, to ću naći vremena. Jer nekako to više imam, posjedujem. Tako ja bih to usporedio isto i smislom. Onaj koji nije ušao tu zbilju mise, onda naravno za to nema vremena, to kao da je gubljenje vremena, to je baš dobitak. Jer to nije ceremonija, to nije predstava, to je susret i sustavništvo s prijateljem koji je ovdje, koji želi biti sastavni dio našeg hoda kroz dan. E sad to razraditi, povjerovati, tu je ovoga pitanje zašto ne ide ili zašto ide. To ste lijepo kazali. Poslije treba napomenuti da imate i Caritas. Caritas, evo, hvala lijepa da me podsjetite, ne mogu sve zapamtiti da je Caritas, imam, tu su vrijedne gospođe, vrijedni ljudi koji stvarno altruistički to rade. Imamo negdje do 200 tih potrebnika koji tu dolaze, te obitelji, da kojima mjesečno skupljamo tako sredstva da bismo im omogućili barem mjesečno neki pasuk, neke živežne namirnice. Onda to budu dolaze i ti ovi siromasi i tako djetne, a kojim se časna sestra ovdje daje hranu, sendviče, pa ako ima nešto toploga za pojesti, tako da je tamo u hodniku jedna ovako naprava, da si oni mogu staviti i tu malo pojesti. Evo, tako da i to imamo, nije to pučka kuhnja, nego je čisto ovako, ako treba neki gablec, sendvič, pa neko, nekad, ako ima nešto toploga, uvijek se nešto nađe. Lijepo, poslije treba na mene, imate ministrante, pjeva mi mešoviti zbor. A da, mešoviti zbor, onda su djeca, onda su, onda su mladi, gospođe ujutro, tako svaka misa ima svoj bi se reklo, štih,
nekako ova misa u 11 sati, to je pro popolo, to je za žive pokojne Šupljane, to je svečana pjevana misa. Tako da je tu uvijek mješoviti zbor koji ima svoju vrijednost. Od početka crkve, ove otvaranja župe, ima mješoviti zbor. Tako i tu je taj zaslužan i dirigent i marni pjevači koji dolaze, tako da budu na velike blagdane posebno, ali svake nedelje će proglasna misa u 11 sati nalaziti sa pučkim pjevanjem, a na velike blagdane uvijek imamo čak i misu s orkestrom, na Uskrs je već običaj ovdje, to već i građani znaju da pod misom se izvodi krunidbena misa od Mozarta sa pratnjom komornog orkestra i orgulja. Onda na Blaževo, tako da je. Želim tu kulturu i uvijek ljudima kažem, ne, to nije koncert, to je da smo glazbenici koji imaju dar od Boga, taj talent, oni nemaju od sebe, nek smo mi dobili sve od uzročnika našega postojanja koje je izvan nas, da onda oni tu daruju. A misa je i doživljaj, da kroz tu slušanje te slave, recimo te vjerovanja, ako se svira i pjeva, da onda se čovjek uključi. Ako ne otvaram usta, to ne znači da sam ja odsutan u misi. To bi trebalo ljudima ponavljati, ne, to nije sad slušanje koncerta, nego ja kroz to divnu glazbu, kroz divnu harmoniju nekako doprinosim i unosim sebe u susret na toj jednoj malo višoj razini susret s Kristom. To ne znači ako ne otvaram usta da moram da sam odsutan, nego proživljavam to. Isuse, to je tebi na slavu, na susret s tobom. To je isto pitanje te motivacije, tako da se to ne smatra koncertom niti šta ljudi šute, a odgovore pjevaju. Ne, nego ja se uključujem u to, to je uvijek tumačen vjernicima. Jer ima neki koji bi kritizirali kaj to. Neko, ne, nećemo imati taj primitivizam pod etiketom liturgijske suradnje. Da moramo otvarati usta, ako ne otvaram usta, onda ja nisam bio na misli. To nije, nego ja se uključujem kroz tu krasnu glazbu u susret s Isusom Kristom. A naravski da uvijek je zamolba Vatikanskog koncila, on nije ukinuo polifon pjevanje, nego da se onda također neki dijelovi mise daju na Bogu. Tako da je prikazanje pučke, da je pripjevni psalam, da je tu ulaz, da je tu tamo za pričest, pa onda i na kraju. Ne, tako da puno toga se može, samo ne nikada ekstremno nešto, nego objediniti objektivno sve. Sa nama su ljudi gledatelji koji još nisu upoznali Božju ljubav, pa bi vas možda zapitao, ko je Sveti Blaž? E, Sveti Blaž, evo vidite, to je mučenik, liječnik, zanimljivo, i on taj postao biskup. Prelaz treća na četvrto stoljeće, Armenija, grad Sebasta, gdje je on postao biskup i naravski da uvijek su ti ljudi, vidio da je ta crkva ima još jednu dimenziju, ne sveta, jedna katolička, apostolska, nego i progonjena. Da, nek su ti biskupi i svećenici, ta crkva, mislim, zajednica vjernika, zajednica krštenika, bili proganjani. Tako i taj Sveti Blaž, viriški liječnik, on je uvijek sa jednom vjerničkom dozom, ima tu evo jedna izjava, jedan zapis da je izliječio dječaka grlo, kost, riblja kost da mu je ušla u grlo. On je kao znalac, liječnik to radio, a uvijek vjernički. Ne? Pa evo Bože, svoju pomoć, ne? Ja ću to načiniti. Tako da je tu uspomena da je uvijek na njegov blagdan, 3. veljače, to je ovoga dan njegova mučeništva, da je onda ovoga blagoslov grla. To je inače interesantno da se ti ljudi iz 3. na 4. stoljeće spominju, da se ljudi oko njihova blagdana, evo 3. veljače, 2. mjesec u godini, evo Dubrovčani i mi, Vlaho i Blaž, to je isti svetac, ne, pa se sabiremo oko toga blagdana. I tu je u gradu Zagrebu vrlo prvo prštenje, kako rekao, i dolazak ljudi ovdje tom svecu mučeni. Koje sakramente još poznajemo, možda bih vas zamolio da nas nam na kratko predstavite? Sakramente? Da.
Koje sakramente još poznajemo? Da, no, tu je još jedna krštenje. Krštenje koje evo, nas uvodi u taj suživot s Kristom, ne, koji njegove događaje smo uvučeni. Tu je uvijek susret sa roditeljima i kumovima. Uvijek prije krštenja imamo jednu popodne, se sabiramo s njima, bilo vikar, bilo ja, gdje jedna je kateheza, malo jedno vjerničko osvježenje prigodom tog sakramenta. To dolaze roditelji, kumovi, onda bude recimo prigodom sakramenta svete potvrde, firme ili krizme, da uvijek su tu različiti sastavci s tim roditeljima, kao i s prvom pričasničkim roditeljima. Tu su župne kateheze za ta tri sakramenta. Gdje onda čak i kumovi koji kumuju kod krštenja dolaze, ali kod firme, kod sakramenta svete potvrde, koji su Zagrepčani, koji žive u Zagrebu, oni dolaze na jednu pripravu, također prije krizme i na sakramenta pomirenja. To je inače ovako interesantno, da ako vi dobro spremite roditelje i kumove za sakramenta, na primjer svete potvrde i krštenja, onda je to sasvim drugačije s vama. Da tu nema razgovora. To je jedna prigoda da se tim ljudima omogući da malo vjernički zažive. Da malo budu vjernice. Ali ono malo se prisjete da vjera nije priča. Da ona nije nešto, kako mi reče, ozbilja, pa što ćete intelektualcu držati šest mjeseci vjeronavoda da krstite. Gospodi, pa ne govorimo nikakvi šest mjeseci, nego malo da nekako zaživi, da je to nešto za hodanje po zemlji, da to nije neki zrak, nešto irealno, nego nešto realno. Temelj u kojem počiva ljudska egzistencija. Evo, onda naravski da ta osoba, makar ima fakultet, njezina vjera je ostala na razini pričica iz malih, onih pučkih školskih razreda, gdje onda ona misli da priču ćeš ispričati na brzinu, pa ne moraš intelektualci dugo držati. A oni koji krenu na taj katekumenat, ne, imamo ih također, koji se krste odrasli i primaju sakramente, onda oni čak mole da se što duže bude s njima, vide, aha, pa to je nešto dublje od nekakve pričice, od Isusa koji pretvara vodu u vino, ja ne znam šta bi s njim. Da, evo, tako da smo i rade onda bolestičko pomazanje, to jest poslije bolesnicima, onda imate za ženitbu, naravno imamo završničko tečaje, tjedan dana to traje, onda također opet sa mnom imaju par susreta gdje imamo taj postupak za ženitbu, tako da se temeljito to obrađuje i oni to vole, ako im se sadržaj kvalitetni pruži vjerski, onda neće biti protiv toga. Da dolaze, da dođu, da razgovaramo tu i da oni vide da je to nešto dublje, malo od nekakve običaje samo i nekakve tradicije koja pitanje da li zadire u dubinu našega postoja. Kako vidite obitelj kao svećenik? A naravski, ja malo je obitelj u krizi, ali tu je na nama, na svećenicima, na akterima, vjeroučiteljima i puno, je da malo pokušamo ovo jednoj, bi se reklo, nekvalitetnoj situaciji, kvalitetu. Ne. Zato nećemo kritizirati, reći to je strašno, to ne može se, nego mi radimo. Ima puno rastavljeni, ali kroz te zaručničke tečeve pokušamo opće i kroz malske naše susrete, probleme, izgrađivati čovjeka, meni se čini da današnji čovjek nije izgrađen. Naprosto kao da se stalno traži. Da je, ono bismo rekli malo Volterovo, lažite, nešto će postati. Tako da je, neke stvari su se ovoga otuđivale i krivo prezentirale i naravno da to ostaje. I da i danas, kad je i ta demokracija i kad je vjerska sloboda, da zapravo se ne studira na znalačkoj razini čovjek, njegova je psihokonstrukcija. Ne treba tu svjetonazor. Ne treba tu sad, ajde, dobro i vjeru ćemo maknuti. Ne treba ništa, nego idemo sada, naravno da vjera je, i konačno Isus je onaj
koji, onaj, koji podcrtava samo prirodu. Ja se ne osjećam kao vjernik sapet u nekakvim okovima, nego on me oslobađa. Ali gledamo sada psihofizičku konstrukciju čovjeka i pitanje zašto nešto imam, zašto je nego to služi. Ja iste namjene, ako sam dobro to znalački razrađujemo na znanstvenoj razini, ja iz te ovoga usmjerenosti iskačem. To je pitanje da li sam normalan. Trebao bi znati što je što, a što je moja devijacija. Mi se čini kao da se devijacija, to iskaka, ritma želi proglasiti normalan. A ja uvijek verim sebi i drugima, nemojmo svoje neka otuđenja proglašavati normalan. Moja neka kriza, pusti, ne treba to ući u zakon. Tu je ta problematika. Dobro, ali trudimo se, uvijek je ta ljudska potrebna, da mi kao duhovna lica i kao kršćani uopće nekako prihvaćamo jedni druge. Ne? Prvo s onom vjerom, vjer mi pomaže da je čovjek Boži stvor, da je on slika Božja. Prema tome, ako tako pristupam i tom, možda nezgrapno, imam tu u kancelati koji mora psihološki otkriti da me vare, da pričaju svašta. Ne? I s njim treba biti strpljiv. Da pokušam u njemu buditi ljudskost. Ne? Onda mu kažem da to ne odgovara istinu. Šta mi govori. Puno puno nam provjeriti na telefon. Recimo dođe, žena je rodila, nemaš ti platiti stan i točno mi kaže adresu i ime i prezime lavca. Ja ne budi lijen, odem u drugu sobu preko telefona, provjerim da li stvarno oni imaju podstanare. I čak mi kaže da su drugo njeni. Dobro, ja nazovem. A ja bi se kćerka koja je baš došla k njima i kaže koliko ja znam moji roditelji nema. Ali ja ću pitati da možda ovo nisu uzeli. Da je, oni su buholjeni. I ona ih pita na svoj način kako s njima komuniciraju. Vrati se, roditelji nemaju nikakve postanare. Onda kaže, ovome, dragi gospodine, ovo ne odgovara istinu. Da je bio ljut jer me tražio 600 kuna. Platim stan, žena iz rodilišta došla. Znači, evo, htio me prevariti. Naravski da, eto, nisam posjedio. Posjedujem ga. Evo, vidite, tako da, to je malo jedna dimenzija koja je vrlo važna, da župnik i vikar skupa surađuju. Onda to mi se nadopunje. To mi je važno. A tu, velim, ne morate izmišljati posao, da sam sam umra, nego morate malo u gradu, to je na velikoj župi, koje se sad ne možeš dijeliti. Kuće sad otvarati nešto, to je dobro, imaju prilike doći, kontakti su tu i možemo se uvijek naći. I prostor je velik da može primiti puno ljudi, ne? Tako da i preko misa i razgovora vani pred crkvom možemo kontakt učiniti. A tu je nekako sve na jednom mjestu, nije to daljina, tako da pješke možete, nakon sam je iz vrha župe išao dole, no komotno nogu pred noj sam se zaustavio, bilo je 20 minuta pješice, tako da nije to nešto raštrkano daleko. Evo, samo treba imati, osmisliti sve i biti radosno slučite, a naravno da se bogatiti u Bogu, to je najbitnije. Ja se divim kako vi znate prihvatiti mlade, kako ih razumijete. Vjerojatno se sjećate svoje prve svete mise, mislim da je bilo 42 godine. I koje je bilo vaše novomaštno gesto? A novomaštno gesto je bilo da u Isusu Kristu mi nalazimo ovoga smisla života. Sad, evo, da ste mi upatili, ne bi znao citirati, da je ono od Ivana sam uzeo, da živimo po njemu. E, malo jedan citat, da Isus pomeka, mi živimo po njemu. Ne? Sad sam imao ovo veliča duša moja gospodina za 40 godišnicu, ali evo, smisao je Ivana, da u Isusu zapravo imamo program života i da živimo po njemu. To je moje bilo nadomističko geslo. Evo, samo, da sam znao da ćete me pitati, bi sličicu donio da točno pročitam. Da, ali dobro, to je spisao sam rekao koji je bio.
Tako da sam, to je jedna čudnovata, moje zvanje vam je čudnovato. Ja sam Koprivničanac, imam gimnaziju preko puta, tako reći, mogu doći. A ja sam u školu i mama se bila dobra sa direktoricom gimnazije, koja je rekao, ne, Zvonko, ideš, odi kud hoćeš kad budeš imao 19 godina, a ne sa 15. Pa sam ne, tam puta maštao sam da budem profesor i glazbenik, jer sam svirao već i zabavu s 13 godina. Sam znao jutro doći doma i sad mama veli, prerano je počelo, a ja imam 4000 dinara izbrojim, evo zaradio sam, sam svirao cijelu noć. To što dečki po mene, ovoga, imali smo sastav, ja sam onda svirao gitaru, ovoga, ali nedeljna misa, ne, taj Bože da bi ja ispustio. Onda ovaj dečki vele, proba u 9 sati u nedelju. Ne može u nedelju, u 9 ja ministriram. O, ti oltarsko lizalo, popu ližeš, pete, svašta su mi govorili, jer sam ja jedin išao u crkvu njih. Ne? A ništa, ja sam ministrirao u 9 sati, došao u 10 na probu, primio mi talje, ono su bili pokisnuti, ono su gledali dole, ali su me voljeli. I onda, zanimljivo je da ja na kraju 8. razreda, to je bila 1960. sam rekao, da idem u sjedilište. Mama je bilo, ne, i direktorica gimnazije, ne, Zvonko, kad, 19 godina. Direktorica me potpisala, zajedno s mamom napravili molbu i pisali me u gimnaziju, a mene poslali na more, srpa mjesec, 7. mjesec, malo na more s jednom obitelj, to su bile moje tek kolegice, cure i tak. Onda na mali Lošinj. Ja sam išao k misiji i zanimljivo da na Malom Lošinju navečer večernja misa, to je propovijedao kapelan, a stari velečasni je služio misu, jedan penzioner, a budući da Mali Lošinj ima Taljane, pa je latinska bila misa, makar je bilo prije koncila na latinskom. I onda taj kapelan je čitao italijanske evanđelje, ali to vam je bio kasni biskup Anton Tamarot, koji je bio riječki biskup, a župnik je bio Karbelo Zazinović, kasni krčki biskup. Tako da sam bio na misi, a naravno da sam ovoga s tim svojim curama išao na ples. Ja vam nisam trebao ići plesiti u školu, ja pleše kao sad više ne. Ne, kvarena jedna atmosfera, ne. Ali onda kao ovoga, taj dječak sam ja uvijek s razrednicom ples otvarao i svirao, imali smo školski bend, tako sam s tim curama išao na plesnjak Škverić. Onda su uvijek me molili da ih spašavam od mornara, da su ovi snažni mornari išli veli zvonke, su oni s menom plesom. A to je bilo onda doba kad nije bila takva buka, doba saksafon, truba, harmonika, gitara, kontrabas, bubnjevi, ne, tako da je bilo to ovako interesantno. I za 14 dana, ja kažem, čutnovata je taj, to je mirosna razina, to je dragi Bog. Da kažem onoj obitelji, oprostite, ja vam hvala lijepa, idem doma. Pa što ti nije lijepo kod nas? Pa krasno mi je kod vas, ali rekao, moram radi škole. I ja iz malog Lošinja, 15-godišnji dječak, došao u Rijeku, u Zagreb, i došao u Koprivnicu doma, i meni mami da ide u sjemenište, da ne. Malo neko dovala, ja sam sam otišao po svjedočku u školu, u gimnaziju, izvadio je, rekao tamo učitelju koji me učio svirati od drugog razreda osnovne škole, vam ja sviram. I onda velim da idem u školu, ja velim u sjemenište. A sa župnikom sam prije to bio fini župnik, doktor Nikola Sertić, glazbenik i pjesnik, vrlo svećenik, ovako lijepa pojava, a Ličanin je bio. I to je za Ličanin ovako interesantno da je glazbenik i pjesnik. Da, prvo je krasno svirao, jedna prekrasna pojava, ali svećenikom je duhovan koji je sa malim ljudima htio razgovarati, tako da je grad Koprivnica njega imao jako rado i zanimljivo da je umro u Svetoj zemlji na hodočašću 1967. To bi ja sam 66. 7. i 8. bio u vojsci Tetovu u Makedoniji i dobi vijest župnik je umro u Svetoj zemlji. E, to je bio plebiscitarni sprovod. Koprivnica je bila na nogama. Tu komunisti su zapravo vidjeli šta je svećenik za župu.
Podravkini radnici su molili da se otvori crkva, da oni se poklone župniku. Da je bio špalir, velik, groblje je možda kilometar, dva od župne crkve, a onda išao po gradu s krovom, sa prekrasnim kolima, konji su vozili. Tako da je, tu je kardinal Šeper je vodio sprovod, to je vrlo veliki bio sprovod. I ovaj, ja sam s njim napravio za života molbu. Sjećam se dobro da sam pisao, me diktirao, želim služiti Bogu i hrvatskom narodu, točka. Da. Ja sam poslao prije mora s njim ovoga zamolbu i rekao da ću donijeti svjedočku, samo sam uspjeh napisao. I zanimljivo da je majka onda pristala, jer ja sam jedinac, otac ubijen svima 45. U prosincu se rodim. Ne, tu je malo i ta jedna nota da je djed, partizani su usvojili Koprivnicu na Kraku 1943. Poubijali ugledne građane grada Koprivnice bez suda, bez svega, nepoželjne komunističkog pojma. Tu je i moj djed koji je bio atletičar i policijski nastražar, on je ubijen, on se zvao Alojzije. A otac 45. ovoga Zvonimir, ja dobivam njihova imena, Zvonimir Alojzije. To je taj kršćanski paradoks da ti životi su bili zalog toga mojega, jer otac je bio pobožan, mladi pravnik koji je vojsku doveo u crkvu i on ministrira, poručnik Seke. Ne, da sam ja jedan puta krenuo, to je minus, da idemo na prijemni ispit na Šaratu, gimnaziju i moja majka ide sa mnom i govori mi kao neki refren, voliš ples, voliš kino, vrati se natrag. A ja 15-godišnji dječak samo idem. Ja to pripisujem na naravi, to ne može. Da 15-godišnja odluka nije poučena do dana današnjega. Zato velim ovima novima koji idu i mladima, mnogim koji, pa nemoj se rekao uvijek traži, ti uvijek tražiš se, pa jedan put se nađi. I to je to i tu kreni. Tako je, zahvaljujem dragu Bogu, ovo nisam pričao kao narcisoidan, kao onaj koji sebe hoće istaknuti, nego tu milost razinu da istaknem. To je dragi Bog. To ne može se protumačiti ljudski, ta kraj lijepih cura i kraj lijepih, sve izabreš ovaj stil života i zabave svirati i znati plesati i ne biti povučen, ali prvi petak na ispoved se išlo i svake nedelje na misu. To se nije jedanput. Nešto smo rušili, jedan štenjak, mi smo rekli šparket, pa je radnik nije mogao doći tjedno neku nedelju. Ja tu nedelju sam pomagao to u kući, ja nisam bio na misi. Meni je čitav tjedan bio sasvim nešto neodređeno, to bi, nikad se to nije ponovilo. Evo vidite, to je minusna razina. Hvala Bogu i zahvaljujem Bogu na tome. Evo, s majkom sam bio 24 godine na župi, ona je pred 2011. 92. godini života umrla. Imala je evo, jedan život, čak su bila dva biskupa na sprovodu i 60 svećenika u Koprivnici, pa to je kao da je svećenik umro. Ne? Bila je, to su bile jake žene koje nisu pokleknule, koje nisu se prodale. Ona je 25 godina ostala u drugom stanju sama. Otac ubijen, rađam se, naravski da ondašnje vlasti, UDBA je maltretirana, preda moj otac nikakvi nije bio funkcioner, nije bio nekakav po zanatu oficir, nego pozvan u vojsku da služi svoj kadrovski vojni rok, podijeljen domobranima vojsci koja je bila legalna. Ne? I nije bio nikakav ekstremni, ne? Nikakva suradnja sa fašizmom i nacizmom, nego nećemo bezbošnički sistem, nećemo Rusiju, idemo zapad. To je bila poanta, ne biti, prekloniti se onima koji su činili ovoga nedjela, kao ondašnji sistem, Hitler i ovo drugo, da me nabrajam. A da ne nabrajam komunizam što je poslije radio, samo ne želi ništa priznati. Evo, tako da su tu evo, neki momenti koje bi trebalo dobro podcrtati. I malo gledati te starije generacije koje su imale vrednote, znam da je jedan puta malo, kao dječak sam čuo da nemam vjere, ubila bi se. Znači, vjerova je država, ona nedeljna misa, ona se nije podala, samo da se dala podragati komu od toga, od vlasti, kojemu pašu, sve bi bilo u redu, a to je bio moral. Ne, želi se prodati. Evo, zato su te žene i ti ljudi uspijevali
u životu pretrpjeli mnogo, a nisu posustali. I vjera je draža. Zato vjera čovjeka uzdiže, ne da ga tupi, nego ga uzdiže, ona ga oslobađa, ona ga hrani. Hvala za ove čudovite riječi. Kada imate svete mise u vaših župi u nedelju? U Svetom Blažu, evo, imamo 4 mise. Tu je inače župa bila velika prije ovoga. Sad je osnovana nova župa na Pantovčaku Svetog Kvirina. Da su Sisak, koja je bila biskupija prije, prije Zagreba, sa biskupom Kvirinom, koji je svetac, mučenik, da onda je grad Zagreb, glavni grad Zagreb, također ima sveca Kvirina, pa je odvojena. Prije je bilo do 30.000, tu je župnik, dva kapelana i profesor Valković, koji su bili ovdje na župi, to je bilo preveliko, onda su bilo više misa, a sada kad se župa podijelila, onda su samo 4 mise. 8 ujutro, onda 9.30, to je obiteljska misa, 11. svečana župna i 18.30 su mladi, imaju zastupljeni su, mladi sviraju i oni su zastupljeni. Tako, 4 mise, radni dan je jutro u 7 i na večer u 18.30. Još imamo tu i starački dom u Klajićevoj ulici, to je misa uvijek jedan puta na tjedan. I vodimo brigu, Božić, Uskrs, uvijek organiziraju po odjelima ispovjedi. Onda imamo također i dječju bolnicu u Klajićevoj ulici. Tu je svake druge srijede u mjesecu. Svake srijede se tamo posjeti jednog svećenika. Mi idemo kao župa druga srijeda u mjesecu i tu je uvijek obilazak po vjeroučiteljici koja me vodi. Obilazak te djece, pa koji neki žele ispovjed, neki žele samo blagoslov, pogotovo ovi mali. I zanimljivo kao se ovi mali koji su imaju dudice, kompjuter, čekaj, laptop, on se onda smira, onda gledaju kad ja malo molim. Tamo odjeli roditelji isto. Onda sam jedan puta, mi smo muslimani, rekao, pa to je isti Bog, slobodno se pomolimo. Ne? Mislim, to mi malo dirno, šta sad imaš ti? Pa ja se molim Bogu istome kao i ti sad, ti mi smo muslimani, neće blagoslov moj. Nemoj, Bože, preko mene. Da, dobro, ajde, sve su to nekako sredi. To je bolnica dječja, onda je misa 5 sati u bolnici, tu uvijek dođu mladi pa sviraju, pa svi ti roditelji koji su tam prisutni dođu na tu misu. Da. Što bi na kraju emisije položili na srce našim gledateljima u ovoj vrlo zanimljivoj emisiji? A, ja pozdravljam i velim, da nek bude Isus Krist je rekao da je istina put i život. Pa to probajmo svi razrađivati, malo nekako gledati da je to temelj, tražiti temelj na kojem počiva naša egzistencija, to je Isus Krist. On je istina, put i život, u tijelu je Bog, njega razrađujemo, on je naša hrana, naše polazište, naše sve. Tu bi ovdje nekako rekao da je tu zapravo težište i čovjeka, njegove izgradnje, njegove formacije, oslobođenja, da Bog ne brani da zabrani, nego brani da ne čuma. Tu ta dimenzija nadnaravna neka malo uđe u naše hodanje po zemlji, da je on za ovu našu zemaljsku stvarnost. I da se probamo tu malo dublje osposobiti za taj suživot materijalnog i duhovnog. I da nismo samo materijalna bića, nego i duhovna bića. Da tu duhovnost treba hraniti nadnaravnim prisutnostima i hvala Isusu što nam je ostavio sakramente, znakove svoje prisutnosti, života i darivanja, da nas oplođuje na kvalitetni hod kroz dan. I srca bi se vam zahvalio na razgovoru u svoje ime, u ime naše televizije i naših gledatelja. Sada riječ hvala je ovdje još premalo. Neka vam dobri Bog naplati za sve dobro na nebo, za sve dobro što ste uradili ovom malom čovjeku. Bogu hvala. Evo, hvala vama i drago mi je da sam sudjelovao u emisiji za Slovence, jer sam išao ovdje kao biskupski vikar za grad Zagreb pozdraviti iz novog mjesta Škofa, novomeški biskup Andrej Glavan. Služio vojsku u Koprivnici, mom rodnom gradu, i bio je još bio student Kenije,
nije bio Bog, on je kasnije otišao. Onda je bio upućen, je bio vjernik, upućen je moje mami i baki da ide po glas kod sila i tako da malo nešto ga i nahrane. I mi smo se sad, nakon dugo godina sam bio zamoljen, kad on dolazi Slovencima ovdje u crkvu ranjenog Isusa, to je ovdje na trgu Bana Jelačića, u Ilici zapravo, u neboderu ovom, ta crkva gdje se Slovenci okupljaju, da ga idem pozdraviti u ime našega kardinala. Pa smo mi znali jedan za drugoga, a nismo se nikada vidli. Pa je on onda zgodno na kraju mise govorio ovo što sam sada ja rekao i kak sam ja imao jednu po mami, po baki, rođakinju u Ljubljani. Hvala, blagoslovim, duhovni životni put. Hvala vam lijepo i vama što ste došli, što ste izabrali ovu župu za evo razgovor i mene. Hvala. Vas, prijatelji, pa lijepo pozdravamo sa župnikom, sa ovim riječima. Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija. I na svidenje.